Tata Leo opet izgubio dugme s kaputa. Tata Leo svezao vezice na cipelama i obukao kaput. Zakopčao je samo 2 dugmeta. Opet to nesretno dugme, promrmljao je. Tata je često gubio dugmeta. Zato je njegova supruga Mirunova majka u jednoj kartonskoj kutiji imala svu silu najraznovrsnijih dugmeta. Čim je čula gundanje svoga muža, znala je o čemu se radi. Izašla je iz kuhinja s iglom i koncem u ruci. U kartonskoj kutiji pronašla odgovarajući dugme i počela ga prišivati. Možda tati ne bi mnogo smetalo što na kaputu nema jedno dugme. Gotovo je sigurno da mu ne bi smetalo, ali majka je njoj to smetalo. Ona ni pod koju cijenu ne bi mogla dopustiti da jedan sveučilišni profesor atomske fizike, to je tata Leo, hoda uokolo nezakopčana kaputa. To nikako. To bi po njezinom mišljenju bila sramota i za sveučilište i za atomsku fiziku.